Osnovna škola 23. oktobar u Golubincima ove godine slavi jubilarnih 260 godina postojanja, što je čini jednom od najstarijih škola u Srbiji. Svečana manifestacija povodom toga zakazana je na sam dan škole 23. oktobra u 19 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, gde nas očekuje raznovrsan kulturno-zabavni program. Najvažnije od svega znači da toga dana i nastavno osoblje i pomoćno osoblje i deca imaće majice na kojima piše 260 godina, osnovna škola 23. oktobar, da se zna da svi tada slavimo. I bitno je to da ćemo imati program i ja ovom prilikom pozivam sve ljude koji hoće da dođu u pozorišnu salu u 19 časova da uveličaju ovu našu svečanost, vrlo bitnu, vrlo značajnu, i voleo bih da sala bude ispunjena. Proslava ovog jubileja započela je promocijom knjige Škole i školarci Golubinaca u januaru ove godine, nastavila se predavanjem za roditelje i nastavnike koje je u aprilu održala Milica Novaković, pedagog i psiholog u penziji, da bi se završila ovom priredbom. Očekuju se i mnogi zvaničnici koji će veličati proslavu svojim prisustvom i obraćanjem publici.